u ovom izdanju objavljujemo. Zašto je islamska zajednica advokat takozvanog novog društvenog ugovora o podjeli Bosne i Hercegovine? I da mi treba, on govori o političkim temama, da uspostavljamo novi društveni ugovor, čime on Bošnjake priprema na ovo što mnogi Bošnjaci, mnogo, mnogo ima budala kod Bošnjaka, koji kontaju da mi nešto možemo sami i da konačno da mi budemo svoji na svome. Prema tome, ako pristanemo na ovu klopku, nek znate da će to trajati 2 godine i 2 mjeseca, 1 godina i 3 mjeseca, 3 godine i 4 mjeseca i onda će to da plane, ima da nas nestane i da nema ni Bosne, ni Bošnjaka. Zato pravna ekspertiza, besmisao COVID propusnica. Ako se ispostavi ovo na što ukazuju neki analitičari, pred civilizacijom je desetostruki Adolf Hitler. Hapšen je gradonačelnika Zenice Fuada Kasumovića, premijera terora Filđan države. Diskreditacija samog kantonalnog tužiteljstva koje može izvaliti takvu budalaštinu. Zašto bi se to gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović, legalista, kao da je bandit, nalazio u bijegu? Ne postoji takva šansa. Gdje će to pobjeći Fuad Kasumović? Hoće li on otići gor na Smetove? Počela istraga Sebine diplome, šta? Ako se dokaže prevara. To bi bio zreo moment, potpuno zreo moment, da Bakir Izetbegović istog časa podnese ostavku na sve. Kraj priče. Povratak SDP-a, izlazak iz limuzina i kabineta, od Banja Luke do Stoca. Bezbeli u tom SDP-u gledaju defter hefte, jer smo mi mnogo puta govorili da bošnjačko, političko, patriotsko interesovanje mora biti na relaciji Banja Luka, Stolac, Srebrenica. Evo SDP je napravio jednu veličanstvenu svečanu akademiju u povodu Dana državnosti u Banja Luci, svaka im čast. Komentar pukovnika Huse Salihovića. Obećanja ludom radovanja. I šta smo sada dobili? Dobili smo tajkune, dobili smo biznismene poslušnike vlasti u kojima ljudi ili odlaze van ili ostaje ovdje radi za jeftine pare. Kome će služiti priručnik za profesionalno sagorijevanje imama? Ali neko je napravio kako hođa u tom teškom tom poslu gdje on mora da 5 puta klanja da bi zaradio platu. I sad ti 1, 2, 3, 4, 5 hiljada maraka ili 1500 ili ko zna koliko, i on je tu sagorio. I oni su o tome napravili sad knjigu kako je imam profesionalno, totalno sagorio. Džamahirija u Bijeljini uhapsili pijanog pješaka. Jeste li vi ikad čuli da je ovdje kod nas uhapšen pijan pješak? Vidli ste mnogo puta kako hoda, on se nalila, pa lijevo, desno, pa hoće, neće, ali nikoga ne uhapsi zato što hoda, a pijan. Udruženje BH novinari traže zatvor za kolegu novinara. Udruženje BH novinari pak donosi sud za osobu koju je izrečena oslobađajuća presuda. Dakle, ne poštuju presudu. I oni sad presuđuju za nekog ko je oslobođen od strane najviše sudske instance u državi. I na kraju poezija Urbana Ubleha o Fori Bontiću. Bontić, Foro, gospodar riječi i presa. Nisu mu ravna nebesa.
desert na trpezi slinave slave, sada su novinarske glave. Zatvor za Fatmira, klavir da zasvira, dosta je svirao nama. Medija va, huha, zalud galama. Za Fatmira nema baglama.